Dijela kojima Allah Đelešanuhu briše grijehe. Pravilno i potpuno uzimanje abdesta. Bilježi Muslim od Osmana ibn Afana radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada se čovjek abdesti i upotpuni svoj abdest, sa njega spadnu grijesi, tako da spadnu i oni sa njegovih jagodica. Mnoštvo koraka do džamije. Bilježi Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao svojim drugovima: želite li da vas uputim na ono čime Allah briše grijehe i podiže stepene? Odgovorili su: da, Allahov poslaniće. A on reče: potpuno uzimanje abdesta prilikom poteškoća, bolest i hladnoća, mnoštvo koraka do džamije i iščekivanje namaza nakon obavljenog namaza. Pet propisanih namaza farzova u toku dana i noći. Bilježi Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: pet propisanih namaza, džuma do džume, brišu počinjene grijehe između toga, ako se čovjek sačuva velikih grijeha. Zikr Allahu činiti poslije farz namaza. Bilježi Buharija i Muslim da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko poslije svakog namaza kaže 33 puta subhanallah, 33 puta elhamdulillah, 33 puta Allahu ekber, to je 99, a zatim upotpuni stotinu sa la ilaha illallahu vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kuli šejin kadir, bit će mu oprošteni grijesi, pa makar ih bilo koliko morske pjene. Post u mjesecu Ramazanu. Bilježi Buharija i Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko bude postio mjesec Ramazan vjerujući i nadajući se Allahovoj nagradi, bit će mu oprošteni prijašnji grijesi. Lejletul Kadr. Bilježi Buharija i Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko provede Lejletul Kadr u ibadetu vjerujući i nadajući se Allahovoj nagradi, bit će mu oprošteni prijašnji grijesi. Propisano obavljen hadž. Bilježi Buharija i Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu da je čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže: ko obavi hadž Allaha radi i pritome se bude čuvao ružnog govora i loših dijela, vratit će se čist od grijeha kao na dan kada ga je majka rodila. Obavljanje umre. Bilježi Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: umra do umre briše grijehe počinjene između njih. Udjeljivanje milostinje, sadake. Bilježi Buharija od Muaza radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: milostinja, to je sadaka, poništava loša djela kao što voda gasi vatru. Učiniti dobro djelo nakon lošeg. Kaže uzvišeni Allah: i obavljaj molitvu početkom i krajem dana i u prvim časovima noći. Dobra djela zaista poništavaju hrđava. To je pouka za one koji pouku žele. Bilježi Ahmed i Tirmizi od Ebu Zera radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: boj se Allaha gdje god bio i uvijek nakon lošeg djela učini dobro,
čime ćeš izbrisati loše i ophodi se prema ljudima na najljepši način. Dva rekata na file nakon počinjenog grijeha bilježi Ebu Davud od Ebu Bekra radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nema tog Allahovog groba koji počini loše djelo, zatim propisano abdesti, klanja dva rekata dobrovoljnog namaza te zamoli Allaha za oprost, a da mu Allah neće oprostiti. Reći 100 puta subhanallahi ve bihamdihi. Bilježi Buharija i Muslim da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko u toku dana kaže 100 puta subhanallahi ve bihamdihi, bit će mu oprošteni grijesi, pa makar ih bilo koliko morske pjene. Izgovoriti 100 puta la ilaha illallah bilježi Buharija i Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko kaže la ilaha illallahu vahdehu la šarike lehu, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kuli šejin kadir, što znači: nema Boga osim Allaha jedinoga koji druga nema, njemu pripada vlast nad svačim i sva zahvalnost, on sve može. 100 puta na dan imat će nagradu u vrijednosti onoga ko oslobodi roba iz Ismailovog alejhisselam potomstva, upisat će mu se 100 dobrih djela, obrisat će mu se 100 loših djela i bit će zaštićen od šeitana toga dana. Donošenje salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bilježi Muslim i ostali od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko donese na mene salavat jednom, Allah na njega donese salavat 10 puta. Šehadet, smrt na Allahovom putu. Bilježi Muslim da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah će oprostiti šehidu sve osim duga. Iskreno pokajanje, tevba. Kaže uzvišeni Allah: o vi koji vjerujete, učinite pokajanje Allahu iskreno, da bi gospodar vaš preko ružnih postupaka vaših prešao i da bi vas u dženetske bašće, kroz koje će rijeke teći, uveo na dan u kojem Allah neće osramotiti vjerovjesnika i one koji su zajedno s njim vjerovali. Ebu Hurere radijallahu anhu bilježi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko se pokaje za svoje grijehe prije nego što sunce izađe sa zapada, Allah će primiti njegovo pokajanje. Kaže Allah uzvišeni: reci, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahovu milost. Allah će sigurno sve grijehe oprostiti, on doista mnogo prašta i on je milostiv.